Ushimorja e Kosovës me emrin Kënjë dhe Këdy në plazhin e madh të Ulqinit është ndërtuar pas tërmetit katastrofal të vitit 1979, edhe fillimisht 608 kam shtëpi kanë shërbyer për strehimin e banorve të Ulqinit, të cilët kanë mbetur pa çatim mbi kokë. Më vonë, kompleksi grandioz është paraparë si pushimore për punëtorët kosovar, të cilët në përmjet organizatës e tyre sindikale kanë siguruar mjetet financiare për ndërtimin e saj. Udhëheqja e atëhershme politike e Malit të Zi në bashkëpunim me strukturat partiake të komunës së Ulqinit rënojnë pushimoren me 1985 dhe as sot e kësaj dite nuk është marrë askush në përgjegjësi, as në Malin e Zi, as në Kosovë. Një kaptin me vete është data e 12 qershorit të vitit 1999, kur në Kosovë hyjnë forcat ndërkombëtare të NATO-s. Në atë kohë udhëheqësit e instaluar nga Beogradi i Organizatës për Pushime dhe Rekreacionet e Prishtinës, Rekreaturs, të hujson vulat edhe dokumentat edhe të pushimores në Ulqin. Lidhur me këtë çështje, deputetët nga Ulqini, Genzin Imanbegu, Dritan Abazovic dhe Lilana Gjurashkovic, mbajtën një konferencë për shtyp në kuvendin e Malit të Zi. Edhe pse ishte i ftuar, Luiz Shkreli, deputeti Partisë Demokratike të Socialisteve, nuk mori pjesë në këtë konferencë. Genzin Imanbegu, deputeti Forcës, këtë rast e vlerësoi se është një lëndë gjyqësore në dëm të komunës së Ulqinit, duke apeluar tek organet kompetente që të marrin masa ndaj vendimeve të tilla. Radi se o jednom slučaju, mi to zovemo slučaj K1. To je jedan slučaj kad se vodi sudski spor protiv opštine Ulcin, a mi smatramo svim dokumentima koje smo dobili kao poslanici da se ovdje radi jednom zamešateljstvu advokata, takozvanih pravnih lica koji nemaju legitimitet, čak i možda sudskih organa, čijom bi se presudom ili potvrđivanjem koje treba da se odluči skoro ove nedelje dovelo u pitanje funkcionisanje ne samo opštine Ulcin, nego jedan legitimitet koji se treba dati lokalnim samoupravama da bi vršile vlast. Ovde se radi o više milionskom sporu, a slučaj je takav da se radi o problemu koji je nastao 80. godina prošlog vijeka. Ono što je tadašnji preduzeće iz Kosova za pomoć prilikom zemljotresa 79. i u planu krenulo izgradnju kamp kućica na Velikoj plaži, koje su političkim odlukama porušene 82. godine, jedno preduzeće iz Budve, koje tvrdi da je pravi naslednik preduzeća sa Kosova, dovodi pitanje da blokira cijeli proces funkcionisanja opštine Ulcin, čime bi se stvorila nadoknadiva šteta ne samo za jednu opštinu, nego i za čitav sudski sistem u Crnoj Gori. Želimo iskoristiti ovaj priliku i uputiti apel svim nadležnima koji su uključeni u ovaj slučaj da obrate pažnju, jer smatramo da ima dosta nelegitimnih, nelegalnih i odluka koje se graniše sa tim da vjerovatno i tužilaštvo Crne Gore bi trebalo imati uvida što se radi u slučaju. Ndërka që Lilana Gjurashkovic, deputetja nga radhët e frontit demokratik, i njoftoi të pranishmit me historikën e shkurtër të rastit K1, duke shtuar se me këtë rast do të njoftojnë më gjatë edhe institucionet ndërkombëtare. Još za vrijeme SFRJ, tačnije prije više od 30 godina, srušeni su montažni objekti sindikata Kosova, poznati kao naselje K1 na Velikoj Ulcinskoj plaži. Napominjem, ovi objekti su srušeni rješenjem Republičkog komiteta za urbanizam i građevinarstvo Crne Gore 1983. godine. Povodom ovog događaja vode se dugogodišnji sudski sporovi i kao epilog neefikasnosti našeg sudstva, Atlas grupa traži da joj opština Ulcin na ime štete i kamata isplati oko 10,5 miliona eura, što predstavlja dva godišnja budžeta opštine Ulcin. Treba naglasiti da je opština Ulcin najsiromašnija opština na Primorju i da se ovim potezom
lokalna samouprava Ulcin uvodi u stečaj. Stoga, poslanici iz Ulcinja danas su željeli da obavijeste crnogorsku javnost, a ovome ćemo obavijestiti i Dritana Bazovic nga Malizi pozitiv në këtë konferencë theksoi se qytetarët e komunës e Ulqinit nuk do të pajtohen me asnjë vendim gjyqësor që do të jetë në dëm të këtij qyteti. Radi se o tome da je za vrijeme NATO bombardovanja 4 lica, 4 radnika sa Kosova, protiv kojih trojice se vodi krivični postupak, nelegalnim radnjama, odnosno falsifikovanjem pečata, Rekreaturs Kosova preneli na firmu koja se zove AD Rekreaturs Budva, koju kasnije kupuje Atlas Grupa za 60.000 eura, da bi danas potraživanje od opštine Ulci iznosila 10 miliona, a od opštine Budva za plažu Kamenovo 4 miliona, ili ti 250 puta više nego što su uložili u taj projekt. Ono što je glavna osim sprege sudije, koju moram pomenuti imenom, Milice Popović, koja konstantno odbija sve dokaze koji nemaju, da tako kažem, svakoga koje je malo upućeni u pravo, ne bi trebao da imaju nikakvu dilemu. Kod moje kolege su, nakon toga ćete dobiti na uvid, a evo, ako je moguće i sada, radi se o dokumentu iz 83. pa je ovako, kad se iskopira, malo slabije može da se vidi, ali u svakom slučaju ćete ga dobiti, gdje Republički komitet za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne poslove ukida rješenje opštine Ulcinj i samim tim omogućava da se objekti sruše. Opština Ulcinj sa tim nema nikakve veze, ali oni tuže opštinu Ulcinj jer je istekao rok da bi tužili državu. U svemu ovome miješaju se i vlasti Kosova, koji kažu da su jedini nadležni u ovome sporu, ali i za crnogorske sudove, i to je nedovoljno, jer oni ipak, i pored svih sumnji četvoro lica koji su na sumnji i nelegalan način došli u posjet, firme sa ogromnim kapitalom, kažu da je to sve u redu i da Atlas Grupa ima pravo na ovo. Mi ovim presom želimo da uputimo apel domaćoj i međunarodnoj javnosti i da kažemo da se građani Ulcinja, bez obzira na presudu na koju mi ne želimo niti možemo da utičemo, neće pomiriti sa odlukom koja će ići na njihovu štetu i da to može imati katastrofalne političke posljedice i po opštinu Ulci, ali i po društvu u cjelini. Apelujem na predsjednicu Vrhovnog suda, gospođu Vesnu Medenicu, i ministra financija, gospodina Radoja Žugića, koji je upoznat sa slučajem, da preduzmu sve aktivnosti u zaštiti javnog interesa Crne Gore i njenih građana. I da prestanu da budu servis finansijskih krugova koji imaju politički uticaj u Crnoj Gori. Gencin Imanbegu shtoi se është e çuditshme si disa kvazi firma arrisin të fitojnë legitimitetin dhe të denoncojnë komunën e Ulqinit, ndërsa përfaqësuesit shtetror të Kosovës nuk mund të fitojnë përfaqësimin gjyqësor. Bitno je da na začuđujući način da kvazi firme koje koriste legitimitet ratnih dešavanja stiču legitimitet kod naših sudstva da tuže opštinu, dok predstavnici države koje je Crna Gora priznala Kosovo, oni kod sudova ne dobijaju da mogu biti zastupnici. Jasno je da se ovdje radi o objektu koji je građen iz centra sa solidarnosti 79. godine za zemljotres, a također koji su željeli dalje koristiti za radnike kao sindikalni objekat. Da bi se, to sam rekao u početku, sudskim, političkim odlukama 80. godina to porušilo, i na kraju štetu sigurni smo da ne treba u ovom slučaju da trpi opština Ulci, koja je najmanje kriva za ovu štetu koja je nanešena, nego da treba i država solidarno da stoji iza toga ako eventualno bude neke presude koja bi bila nepravedna. Takođe, ovom prilikom i preko javnosti, a to ćemo raditi lično, i predstavnik ambasade Kosova ćemo upoznati sa ovim slučajem, oni su upoznati, ali pošto oni imaju predstavnika koji dolazi povremeno u Crnoj Gori, bilo bi dobro da se oni kvalitetno uključe, jer ovaj problem bi trebao biti uključen vjerovatno u problem podjele imovine između zajedničke države, a ne problem koji bi teretio opštinu.
Në pyetjen e gazetarëve se a do të bihet vendimi gjyqësor deri në fund të javës dhe a do të jetë vendimi i plotfuqishëm, Niman Begu u përgjigj. Sjecë për otë pitanja, profesori sudi ukinu presude kojima je odobren zahtjev tužioca i vratio postupak na ponovno odlučivanje krajem 2012. Godine. Sada bi ove sedmice to trebalo biti vjerovatno na odlučivanju. Ja lično, iako je više puta govoreno da poslanici ili da javnost ne smije tumačiti ili komentarisati postupak koji je pred sudovima, smatramo da je ovo nešto van toga. Ja sam i rekao, ja mislim da je ovo posao i za državnog tužioca. Da se vidi i ispita na način, na koji način određene firme mogu crpiti legitimitete neke zajedničke svojine koje je građena u vreme Jugoslavije. Deri në fund të javës, mbetet të pritet se cili do të jetë vendimi gjyqësor i radhës.